Za proteklih godinu dana izvršeno je preko milion inspekcijskih nadzora, ovog meseca 70.000. U novembru je već ispisano više od 900 prekršajnih naloga sa ukupnim iznosom od preko 30 miliona dinara kazni. Kaznene mere su očigledno dale rezultate, kaže rukovodilac radne grupe dr. Goran Stamenković. Nije to bio cilj svih ovih naših koordinacija, već pričamo o tome od 2020. godine. Ali u toku zime 2020. prema 2021. upravo smo na ovaj jedan način dinamičnih nadzora, vrlo organizovanih, morali da sankcionišemo razne nepravilnosti. Sada smo ponovo na ispitu i inspektori imaju direktnu instrukciju upravo ove radne grupe da u svom postupanju maksimalno dosledno sankcionišu svaki prekršaj. To znači bez ikakvog izuzetka, tolerancije nula, nema pardona ni prema kome. Kada je o Južnobačkom okrugu reč, od 150.000 kontrola koliko je izvršeno u proteklih godinu dana, izrečeno je svega 750 kazni, a najveći broj za nenošenje zaštitnih maski u javnom gradskom prevozu. U proteklih mesec dana najviše se kontrolišu COVID propusnice, zbog čega je ispisano 29 kazni. Ugostitelji se uglavnom pridržavaju mjera, kaže načelnik Južnobačkog okruga. Radno vreme, rekao sam, znači bilo je u 9 slučajeva pražnjenje objekata i prekoračenja u ovih zadnjih mesec dana. A ukupan broj kazni, znači ukupan broj mera izrečenih od početka kontrole, znači od oktobra meseca prošle godine, je negde 750 na području Južnobačkog upravnog okruga. Novaković dodaje da nisu zabeleženi slučajevi falsifikovanih COVID propusnica.